Dobro jutro. Dobar dan. Kažete mi za groblje, gde se ide? Pravo, skroz. Pravo. Posle ima crkva i desno. Idem li tamo do prodavnice, do bazena? U centar? Pa skroz na kraj selo. Da. Kažu, gde ima crkva. Da je loš put. Pa posipan je, mislim, sa rizovo. Nije tako dobro. Nije dobro. Da. Hvala, bako. Mačkite. Ajde. Pravo skroz. Okej, okay, hvala. Na kraj sela ima crkva, ima voda i posle. Groblje se vidi. Ako je. Hvala lepo. Hvala. Au, katastrofa. Pogledajte put. Veliki Suvodol, veliko selo. E, moj žučko. Opa. Put je katastrofa. Посыпан рызом.